Na otvorenim treninima za Hale Kej živo je čitavog leta. Gimnastički klub Soko radi bez pauze. Treninzi su posvećeni pre svega najmlađima, koji su podeljeni u dve starosne grupe. Što se trenera tiče, kada nema Slobodana i Stevana Stefanovića, sa mališanima rade najbolji takmičari u klubu. Mi smo na jednom treningu zatekli šampionku Milicu Golubović. Kao što vidite, neumorno radimo tokom cijele godine, iako je leto nekome služi za odmor, mi to iskoristimo da trčimo zajedno sa malom dečicom, da radimo na koordinaciji, na brzini. Radili smo i cijelog jula, radit ćemo i cijelog avgusta, imamo tri treninga nedeljno po sat vremena, naravno udjelimo ih u mlađu i stariju grupu i na osnovu njihovih motoričkih sposobnosti i veština, kao što sam rekla, već rastrčavamo ih, radimo i malo gimnastičke elemente i generalno se zabavljamo svi zajedno. I često se desi da u toku treninga čak i priđe neki roditelj da pita o čemu se radi i da li može da dovede svoje dete, tako da u toku cijele godine, pa tako i kao što kad je leto, nekako ih više privuče jer su napolje trenizi i mnogo je bolje. Vidimo i razne igrice kao što su dan, noć, trkanja, tako da za njih je to odlično. Na treningu je još jedna sjajna takmičarka Milica Mladenović. Uverili smo se da deca uživaju, posebno ona iz najmlađe grupe. Emija Mitrović. Šta radite ovdje? Treniklama. Šta je ovo? Kako se zove ovaj sport? Gimnastika? Da. Pa da li se tebi sviđa? Da. Dolaziš stalno? Da. Radimo žabice, špage, skočko i još radimo. Neke vežbice. Kako se zove ovaj sport? Gimnastika. Gimnastika. Kako se ti zoveš? Aleksej. I koliko godina imaš? Šta radite ovdje, Đurđina? Pa radimo stalno šaka i ponekad smo radili salto. A koji je ovo sport? Kako se ovo zove? Gimnastika. A kakav ti je to grb na ovoj majici? Je li to grb kluba? Da. I nastavljaš da treniraš? Sviđa ti se sve ovo? Da. U klubu već razmišljaju o novoj takmičarskoj sezoni. Spremamo se da od oktobra, kada već počinje naše takmičenje, budemo ponovo na vrhu, na svakom takmičenju pomažemo da donesemo medalje. Neumorno spremamo i naše sastave i naše starije takmičare, učimo stalno neke nove elemente, šta god njima padne na pamet, da im zaintegrira maštu, mi to radimo zajedno sa njima i spremamo se za nove pobjede. Da bi bilo koji klub imao dobre rezultate, neophodne masovnost iz koje se rađa i kvalitet. U gimnastičkom klubu Soko su i ovog leta, baš zato što su bili aktivni, regrutovali mnogo novih klinaca i, kako kažu, ne brinu za budućnost.